Dobro. Poštovani govornici. Dear speakers, dear guests, it is my pleasure to greet you all at today's conference on Blessed Alojzije Stepinac. I would like to thank Mr. Franjo Pavić and the Croatian World Congress for the initiative to present this extremely important and commendable book, as well as for the testimonies supporting the justification for declaring Blessed Alojzije Stepinac as saint as soon as possible, and for giving me the honor of being able to hold this conference as a Croatian representative in the European Parliament with eminent speakers, among whom are Dr. Robin Harris, jedan od poznatih britanskih povjesničara, vrsni poznavatelj Hrvatske, publicist i bivši savjetnik Margaret Thatcher, te autor prve opsežne Stepinčeve biografije. Osim toga, velika mi je čast pozdraviti dr. Esther Gitman, poznatu američku povjesničarku koja je preživjela holokaust i koja se bavi istraživanjem spašavanja i preživljavanja Židova u nezavisnoj državi Hrvatskoj, koja je jedna od najvećih zagovornica blaženog kardinala Stepinca. Also, joining us today is Don Ivan Vučak, pastor of the native parish of Stepinac called Krašić. I am very pleased that with us today is also the representative of the Apostolic Nunciature to the European Union, Monsignor Hrvoje Škrlec, who will introduce us to the views and facts about the state of affairs regarding the canonization of Blessed Stepinac, and on the occasion of whose beatification Pope John Paul II held a Eucharistic celebration in Marija Bistrica in 1998. Današnji događaj. Today's event builds on an important event where I organized the presentation of the book by an American author, Ari Mittelman, The Paths of the Righteous, which could confirm that Bishop Stepinac, in the circumstances of the darkest totalitarianism within his possibilities, deserved the place of the righteous, which the books of Monsignor Batelle and other prominent speakers can confirm. As a member of the Committee for Culture and Education, I regularly organize events to promote Croatian historical and cultural heritage. Moreover, today's event is particularly important because it is centered on a person who was also a victim of a totalitarian regime. As a member of the group of representatives for the cultivation of cultural memory, I strongly advocate the condemnation of all totalitarian regimes. Recently, in the Foreign Affairs Committee, in the report on cooperation in the fight against organized crime in the Western Balkans, I requested final access and the opening of the UDBA and KOS archives, in order to shed light on parts of history that still inflict wounds on those who went through them. It is high time that Stepinac is valued according to his deeds, and that the belittling and destruction of the Blessed Stepinac's personality is finally stopped. The Croatian people know the greatness of Stepinac, and for us he is already a saint. In the darkest moments of history, he maintained his strength, kindness, and philanthropy, and remained faithful to his mission, the Catholic Church and the Croatian people. The legacy of Stepinac obliges us to preserve the historical truth through these activities and promote the teachings that Stepinac followed on his path of righteousness. For us, he is already holy. At today's event, the Bulgarian MEP colleague Andrej Kovačev will also greet us. He is also a part of our Western Balkan group, and he took part in the resolution from 2011. Dobar dan. Ispričavam se što ću pričati sada na engleskom. Dragi prijatelji, jako mi je drago da sam danas uz vas na ovakvom jako važnom sastanku. Danas smo se okupili kako smo komemorirali Alojzija Stepinca, kardinala, koji je bio zatočen
priča je jako poznata u zemljama koje su bile pod komunističkim režimom u ovom periodu. U groznom periodu Europe čovjek je koji je pokušao napraviti najbolje za svoje sunarodnjake i ostaje ovo je samo primjer načina na koji se može činjenice koje su osnovane, koje su okupile njegovu zapravo povijest, prenosi ovo znanje. Jedini način je zapravo da se ovaj režim ukine. Režim u komunističkim zemljama razvio je veliku mrežu. U Jugoslaviji to su bili UDBA i KOS, u Bugarskoj državna sigurnost, a u Sovjetskoj KGB. Agenti i mreže su i dan danas aktivni, koji su pretvoreni zapravo u mafijaške bande, čiji je cilj zapravo zaustaviti napredak Europe. Idući tjedan biti će posebna konferencija za komunistički režim, za Jugoslaviju, UDBU i KOS i njihov velik utjecaj dan danas, pogotovo u Srbiji i ostalim bivšim zemljama Jugoslavije. Ali čast mi je da sam danas pozvan i da mogu naučiti više o kardinalu Alojziju Stepincu. Thank you very much, dear Andrej. Hvala vam puno, Andrej, na lijepim riječima. Signoru Hrvoju Škrlecu za par uvod. So that now I will give the word to Hrvoje Škrlec. So today we're going to talk about Alojzije Stepinac, about cardinal who was one of the most important people in the past century. And second, I just think that this even conference is very important, although it might not seem at first. European Parliament is a place where European democracy comes to place. Could the cardinal and the Parliament be in some sort of connection? Some may say that one cardinal may not play an important role because the church needs to be independent. However, we can choose. For some, people might say that about Alojzije Stepinac we do not need to say anything because it's already been said, everything is already known. But is it truly everything that we know really true? Can we really hate others? Should we allow public speaking about this topic and be it open? I hope that this conference would give an answer to who is Alojzije Stepinac. Who am I? How can I speak about him? Before, Alojzije Stepinac was born 40 kilometers from a place where I was born, and I was born in Zagreb, the capital of Croatia. I work for the Holy Chair for already over a year. I'm, of course, not a famous Roman historic, but I would like to commemorate with one of his phrases, actually explain this conference. Na kraju 19. stoljeća, kada je Alojzije Stepinac rođen, Republika Hrvatska nije postojala.
Zemlja koja je tada postojala bila je dio Habsburške monarhije. Ona je ujedinila mnogo ljudi, iako je bilo boljih dana u povijesti. Rat koji je bio je najgore što su evropski ljudi tada doživjeli. I Alojzije je također tada bio u tom ratu. Borio se za zemlju kojom su ljudi bili zarobljeni. Možete li to zamisliti? Kako može mladi čovjek biti zatočenik? U međuvremenu nova zemlja je zapravo ostvarena, koja je zapravo samo trajala 33 dana. Nakon toga Kraljevina Hrvata Srbije bila uspostavljena. Diktatura je uvedena i naziv zemlje se promijenio u Kraljevinu Jugoslaviju. Ovo je samo da se prekrije način da bi se ujedinili ljudi i regije koje zapravo nikada nisu bili zajedno. Možda ljudi tih regija su pričali jednak jezik, ali njihova povijest, kultura i način življenja su bile drugačiji. Alojzije je stoga vratio nakon što je bio zatočenik u ratu, ali iako je bio dijete sa sela, u selu pored Zagreba, završio je srednju školu i upisao je fakultet. Upisao je agronomiju, ali bio je razočaran načinom studiranja. Također je imao zaručnicu. Nakon nekog vremena nešto se u njemu promijenilo i odlučio je napraviti veliku promjenu. Želio je biti svećenik. Nadbiskup tadašnji u Zagrebu poslao ga je u Rim na studij. Postao je svećenik i uskoro pomoćnik nadbiskupa. U 38. godinama posljednjeg stoljeća. Vrijeme je velike ekonomske krize. Vrijeme kada je bio fašizam u Italiji, komunizam u Rusiji. Španjolski civilni rat prethodio je velikom europskom ratu. Mladi Stepinac, koji je bio nadbiskup, je bio jako osjetljiv. Posebno se brinuo za one siromašne i osnovao je Caritas u Zagrebu. Stepinac je postao nadbiskup u 1941. Kralj je napustio zemlju i našao je utočište u Britaniji. NDH je tada također bila osnovana, ali nažalost nije bila neovisna, niti je uzimala u obzir sva područja u kojima su živjeli Hrvati. Gotovo cijela Dalmatinska obala bila je okupirana Mussolinijem. Ali tada su i dalje Hrvati razmišljali o snu o svojoj zemlji. Međutim, nitko iz demokratskog života to nije priznavao. I danas bi želio naglasiti kako je Sveta stolica imala diplomatske odnose s tom zemljom, ali zapravo nije. Nije nikada bila predstavljena vladi. Ovdje bih htio također spomenuti da je Alojzije Stepinac uvijek bio svjestan svog identiteta. Bio je Hrvat. Bio je jako poslušan katoličkoj crkvi. Ali nikada nije bio ekskluzivan. Prije nego što je bio nadbiskup u Zagrebu, čekali su na njegovo postajanje nadbiskupa, jer neki kažu kako je on bio politički korektan,
Ali Alojzije Stepinac nije bio nikad utišan. Prema nekim povjesničarima, nijedna crkva u Europi nije bila toliko jak zagovornik protiv genocida. Nije samo pričao, nego je davao utočište mnogim Židovima. Treba se spomenuti da su svećenici koji su bili jako bliski tadašnjoj vlasti nisu uspjeli naći pravu poveznicu između nadbiskupa Alojzija Stepinca i ratne zločine koje su se dogodile u Hrvatskoj tijekom Drugog svjetskog rata. Dio tadašnje Hrvatske nije priznavao vladu u Zagrebu. U 1941. osnovan je pokret čijeg je dio bila i komunistička partija, čiji je cilj neki svećenici su također sudjelovali u tom pokretu. Nakon Drugog svjetskog rata politički govoreći bilo je diktatura. Zapravo sloboda u prvim godinama nakon rata tisuće političkih disidenata su ubijeni. Između njih nekoliko svećenika za predsjednika Jugoslavije Josipa Broza Tita, koji je rođen Hrvat i katolik. To je bilo problematično. On je htio uspostaviti Hrvatsku katoličku crkvu i postaviti Alojzija Stepinca kao nadbiskupa. Nije trebalo dugo da oni na autoritetu odgovore. Propaganda je pokrenuta ali izgubljene su pravo glasa. Papa je i Sveta stolica bile su uvjerene da je Stepinac bio nevin. Sa kanonskim zakonom svi oni što su sudjelovali u procesu postanka nadbiskupa bile su za papu i Svetu stolicu. To je bio odgovor na herojski način. Tek u 1970-ih Soamoriak wrote that Alojzije Stepinac u Srbiji kritički govor uvijek je bio i uvijek ostaje skoro tabu tema, gdje je većina kardinala i nadbiskupa vjeruje da Alojzije Stepinac kriv. Također postoje oni koji nisu dijelili to mišljenje. Na primjer, nadbiskup Dosita, čiji je život Alojzije spasio. Nakon 5 godina u zatvoru, nadbiskup Alojzije Stepinac je pušten i otišao je u svoje rodno selo. Rekli su ako napusti zemlju da će ga odmah pustiti, ali on je odustao. U svakom slučaju, nakon njegovog puštanja iz zatvora, nadbiskup je bio jako bolestan.
analiza njegovih ostataka kako bi se beatificirao, pokazalo se da je nadbiskup Stepinac otrovan zapravo u godinama koji je bio u zatvoru. Bio je komunisti su to nastojali sakriti da je to napravljeno. Nadbiskup je umrio 1960. i pokopan u Zagrebačkoj katedrali. Mnogi godina zapravo njegov grob je privlačio ljude. Za većinu Hrvata on je mučenik i svetac. Za ostale i za katoličku crkvu on je svetac. Papa Ivan Pavao II. u 1988. istaknuo je: kako Stepinac zapravo sumira tragediju fašizma i komunizma. Ali u ovome nije bio sam. Imao je i ostale ljude koji su nastojali sačuvati crkvu i braniti slobodu. Za ove ljude nudimo danas blagoslov i zahvalu kako bismo zaboravili acknowledging as a brother even those who have wronged us. It is overcome by evil, but hvala vam. Hvala vam, monsignor Škrlec, na Thank you, Monsignor Škrlec. Now we can start with the panel. For those that are not sure, there should be a translator. Doktore Harrise, pod je vaš. Works. Hvala. Moj je cilj govoriti o novoj knjizi Jurija Batelja o blaženom Alojziju Stepincu i spašavanju Židova i Srba tijekom II. Svjetskog rata. I privilegija mi je biti pozvan i govoriti o ovoj novoj knjizi. Knjiga skreće pozornost na malo poznate činjenice u engleskom govornom području, te uključuje dirljiva osobna svjedočanstva koja se odnose na herojsku ulogu blaženog nadbiskupa u tom razdoblju. Sadrži materijal kojim se može odgovoriti na kampanju kleveta koje su trenutno u medijima. Razlog djelomično zašto blaženi nije kanonizirani svetac. Prije nego što proučimo sadržaj postulatorove knjige i dodamo još neka objašnjenja na temelju vlastitog istraživanja koje sam proveo prilikom pisanja Stepinčeve biografije, želim podsjetiti one koje za njih ne znaju i zašto smo uopće ovdje. Pa da je kanonizacija bila kao i očekivana, najvjerojatnije ne bismo bili ovdje. Proglašavajući Stepinca blaženim, Papa Sveti Ivan Pavao II. 3. listopada 1998. upisao kako mučenika, iako rekao je Papa, nije prolio svoju krv u strogom smislu riječi. Njegovu smrt uzrokovala je duga patnja koju je podnio. Zapravo, postoje dobri dokazi da je ubijen po nalogu komunističkih jugoslavenskih vlasti, da je njegova rijetka bolest krvi, rubra vera,
katastrofalno umnažanje crvenih krvnih zrnaca bila rezultat zračenja iz ćelije susjednih stražara dok je bio zatvoren u Lepoglavi. U svakom slučaju, Stepinac je umro zbog uvjeta u kojima je bio tretiran nakon revijalnog suđenja, a učinio je to zbog ukorijenjene mržnje komunista prema njemu i prema katoličkoj vjeri, kako se kaže in odium fidei. Godine 1998. Stepinac je, kao što rekoh, proglašen blaženim. Srpski pravoslavci su bili uznemireni, ali su prešli preko toga. Zašto ne? Katolička crkva nikada nije pokušala spriječiti bilo kakvu kanonizaciju od strane srpskih pravoslavaca, koliko god ona bila kontroverzna. Ime vladike Nikolaja Velimirovića, koje je Speci proglasila svetim 2003. dolazi im na pamet. Mnoga svjedočanstva Stepinčeve herojske kreposti prikupio je postulator Monsignor Batelja, recenzirana i akreditirana u Rimu. Godine 2014. kardinal D'Amato govorio je o skoroj odluci o kanonizaciji. Do kraja 2015. potrebno čudo je potvrđeno. U ovom trenutku, međutim, srpski patrijarh Irenij pisao je papi Franji da prosvjeduje zbog Stepinčeva navodnog ponašanja tijekom Drugog svjetskog rata. Papa se suzdržao od potvrde kanonizacije. Umjesto toga, mješovita komisija katoličkih i pravoslavnih biskupa i stručnjaka pod predsjedanjem Vatikana obradila je sve optužbe tijekom 2016. Izvijestili su u srpnju 2017. Proizveden je niz radova. Oni s katoličke strane dali su iscrpne odgovore na optužbe. Radovi su također u ispitivanju prilika koje su vladale u vrijeme okupacije sila Osovine pobliže istaknuli ulogu Srpske pravoslavne crkve. Međutim, sadržaj radova nije objavljen. Trebale bi biti. Kampanja diskreditacije Stepinca, međutim, još traje. Otvaranje arhiva pape Pija XII. Omogućilo je novi put istraživačima da iskopaju dokumente koji se mogu predstaviti kao novi i štetni dokazi. Neki su se već pojavili. Ulomci u prijevodu, 2 pisma, izvučeni su iz konteksta u proljeće 2021. Ovi dokumenti nisu ni bili novi. Ljudi su već njima bili upoznati iz 2017. Ali tek su se u medijima pojavili u proljeće 2021. Stoga je dobro imati što više pouzdanih informacija na engleskom jeziku u javnoj domeni kako bismo procijenili staru propagandu i procijenili sva naizgled nova otkrića. U knjizi Batelje. Bilo bi lako, nakon odluke, postulatora, ako je tako nazvati, da se ne pristupi kanonizaciji, šutjeti. Njegova je čast što to nije učinio. Ovo pokazuje moralnu hrabrost i predanost istini. Umjesto toga, nastavio je objavljivati materijale prikupljene za proces kanonizacije i nadopunjavati ih. Količina tiskanog i dostupnog materijala zapravo je već ogromna. Niti jedan povjesničar ovog kraja i razdoblja Stepinčeva života, posebice Drugog svjetskog rata i njegovih posljedica, ne bi to smio zanemariti. Tako je primjerice 2017. postulator objavio svjezak s krađom o tajanstvenoj Stepinčevoj smrti. 2 godine kasnije pojavila se hrvatska verzija knjige koju danas imamo pred sobom. 2020. pojavio se ovaj engleski prijevod. To je, kao što oni od vas koji ga imate možete vidjeti, značajan, ali ne neizdrživo dugačak svezak. Postoji predgovor Ester Gitman, koja će s nama uskoro razgovarati. Ona je povjesničar spašavanja Židova i osoba koje su preživjele holokaust. Njezino je istraživanje preobrazilo ono što se zna o Stepinčevom radu na spašavanju Židova. Ostatak prve polovice opširni je komentar Monsignora Batelje,
koji vodi čitatelja kroz događaje, sažima dokumente, bavi se kontroverzama i odgovara na optužbe. Još je važnije i zanimljivije ono što se nalazi u drugoj polovici, naime dokumenti. Ima ih 121, različite duljine i većina se odnosi na Židove. Za Srbe je potrebno obratiti se na autorov detaljan komentar i sažetke na stranicama 155 do 202, koje se temelje na dokumentarnim i drugim izvorima koji su, iako kraći od ukupnog materijala o Židovima, također značajni i bave se stvarima koje su zanemarene ili iskrivljene. Vratit ću se za koji trenutak na tu temu kako je Stepinac intervenirao za Židove s jedne i Srbe s druge strane i razlike između te dvije skupine. Ali moram reći da samo onaj tko je prošao kao ja, a jasno je i monsignor Batelja, samo onaj tko je prošao kroz taj glomazni materijal može steći, tako reći, fizički dojam koliko je toga Stepinac učinio. I naglasio bih riječ učinio. Moguće je provesti toliko dugo ispitujući što je rekao, ili što je Pio XII nije rekao, ili što su oni i drugi mogli bolje reći, da zaboravimo da su se ovi crkveni vođe suočili s iznimnim poteškoćama u saznanju koje bi poruke bile najučinkovitije u prevladavajućoj okolnosti. Ovo nije bilo doba Twittera i Facebooka i instant komunikacije. Nisu pokušavali stvoriti sliku za potomstvo. Pokušavali su raditi dobro i spasiti živote svim sredstvima unutar granica, znanja i moći koje su imali. Gledajući što je Stepinac radio, možemo vidjeti iz sačuvanih dokumenata da je intervenirao za Židove, Srbe, komuniste, taoce koje su Njemci uzeli, pravoslavne svećenike koji su uhvatili ustaše, slobodne zidare, žene, djecu, hrvatske vojnike kojima je prijetila egzekucija i slovenske svećenike u koncentracijskim logorima. Iskoristio institucije crkve, posebice Caritas, da spasi i smjesti tisuće srpske djece u katoličke obitelji. Svoj vrt pretvorio je u sklonište za njih. Sakrila ih je njegova palača. U njegovoj ljetnoj rezidenciji boravili su i stariji Židovi i mala djeca. Za obranu na njegovom suđenju nadbiskupija je prikupila popise njegovih intervencija, no to je samo djelić cjeline. Ovi popisi pokrivaju više od 200 tipkanih stranica imena i datuma. Ponavljam, 200 i više stranica. U ovoj knjizi možemo pročitati mnoge zahvale i pohvale za ono što je nadbiskup učinio. Židovi pojedinačno i kolektivno bili su duboko zahvalni. Izrazili su tu zahvalnost dirljivim riječima. Vraćam se na razliku između Židova i Srba i njihove sličnosti. Iako je ishod u prvom slučaju, to jest u slučaju Židova, možda bio više predodređen za tragediju, s obzirom na pritisak iz Njemačke, pitanja su u neku ruku bila jednostavnija. Stepinac je tvrdio, a na kraju mu je i u praksi priznato, pravo da pruži svoju zaštitu obraćenim Židovima, katolicima i onima u miješanim brakovima, dakle Židovima koji su se vjenčali s katoličkim Marijevcima. Bila je to borba, ali čini se da je većina njih spašena. Tako je vjerovao nadbiskup. Nije imao posebne ovlasti po pitanju Židova koji se nisu obratili. Osobno je primao Židove u crkvu da im se spasi živote, ali mnogi to nisu htjeli. U tim je slučajevima jednostavno učinio što je mogao i pokušao im olakšati patnju. U slučaju Srba je postojala razlika. Bilo je ratno stanje. Stepinac je intervenirao da spasi živote srpskih zarobljenika, talaca i drugih. Nije mirovao. Nekoliko tjedana nakon što je pozdravio osnivanje nove države, napisao je pismo Paveliću osudujući ubijanje Srba u Glini,
ali nije imao priznatu ovlast da to učini, osim ako su Srbi bili dio njegove pastve, to jest postali katolici. Ispostavilo se da je najveći izazov kako riješiti ovo pitanje i povijest je prekrojena kako bi crkve i Stepinčeve namjere bile upravno suprotne od onoga što su stvarno bile. NDH je imala politiku, dogovorenu s Hitlerom, preseljavanja velikog dijela srpskog stanovništva iz Hrvatske u Srbiju, u zamjenu za što bi Slovenci bili transportirani iz Njemačke, anektirane Slovenije. Pod okriljem te politike, ustaše, možda djelujući bez ovlaštenja Pavelića, ali i znajući da neće odgovarati, terorizirale su i ubile mnoge hrvatske Srbe. To je dovelo do jačanja srbočetničkih četa koje su i same ubijale i pljačkale Hrvate i muslimane u potrazi za etnički čistom Velikom Srbijom. U međuvremenu je koncentracijskom logoru Jasenovac i drugdje, u gotovo potpunoj tajnosti, tekao proces u koncentracijskom logoru Jasenovac i drugdje. Tekao proces masovnih likvidacija. Nakon što je propala prva faza deportacija Srba, NDH je pokušala pacificirati preostalo stanovništvo. U sklopu toga, a prije završne faze stvaranja Hrvatske pravoslavne crkve, kojoj bi mogli pripadati pravoslavni hrvatski građani, Srbi, bilo je kratko razdoblje tijekom kojeg su mnogi Srbi pokušavali preći na katoličanstvo kako bi spasili svoje živote. Katolički identitet je uzet kao dokaz nečije odanosti Hrvatskoj državi. Vlasti NDH su u to vrijeme poticale slanjem misionara, svećenika prema uputama svjetovnih vlasti da provode potrebna obraćenja. Na tisuće Srba je iskoristilo taj proces. Kako je Stepinac istaknuo na suđenju, to nije bilo ponovno krštenje, kako su komuniste neprestano tvrdili. Katolička crkva priznaje pravoslavna krštenja. Katolička je crkva barem u to doba jako željela raskolnike, kakvima pravoslavne crkva smatra, vratiti u puno zajedništvo s crkvom. Ali ni Pio XII ni Stepinac, koji se u svakom trenutku pozivao na papu i neprestano uživao njegovu podršku, nisu htjeli neiskrena obraćenja. Sljedeći, kanonsko pravo, biskupi su javno inzistirali na potpunom procesu katehetskog podučavanja i dokazu iskrene namjere da se bude katolik prije nego što pravoslavci ili židovi što se toga tiče budu primljeni. Katolički biskupi javno su odbacili pokušaje vlasti NDH da se uplete, a odbacili su i rad neovlaštenih misionara. Zahtjev za pokrštavanjem dolazi od samih Srba, ali im to, nažalost, često nije spašavalo živote. Ustaše su ih isto ubijale. Komunistička propaganda stvorila je za ove stvari veliki skandal, koji danas ljudi koji ne poznaju činjenice spominju kao dokaz netolerancije katoličke crkve. Međutim, Stepinac je prvotno zauzeo drugačiji stav, koji kasnije nije priznao na sudu. Iako mu je to moglo pomoći, bio je zagovornik kanonskog prava. Jasno je prekršio slovo tog zakona. Kao što je već spomenuto, krstio je Židove na njihov zahtjev kada su rekli da će ih to spasiti. Također je poslao povjerljive upute svećenicima svoje nadbiskupije. Izvornik je izgubljen, ali nema sumnje u autentičnosti teksta. Ono glasi: kada vam se obrate ljudi židovske ili pravoslavne vjeroispovijesti koji su u životnoj opasnosti, a žele prijeći na katoličanstvo, primite ih da spasite ljudske živote. Ne zahtijevajte od njih neka posebna vjerska znanja, jer pravoslavci su kršćani kao i mi, a židovska je religija ono iz čega kršćanstvo vuče korijene. Uloga i zadaća kršćanina prije svega je spašavanja života. Kad prođe ovo vrijeme ludila i divljaštva, oni koji su se obratili iz uvjerenja ostaće u našoj crkvi, a ostali će se, kad prođe opasnost, vratiti u svoju. Knjiga Monsignora Batelja ima povijesno važan dio
koji osvjetljava sudbinu onoga što je poznato kao srpska kozaračka djeca, to jest ono raseljenih kao posljedica pohoda Njemačke i NDH protiv partizana u zapadnoj Bosni u srpnju 1942. Stepinac je ostao iznimno ponosan onoga što su on i Caritas mogli učiniti da im spase živote, i to s pravom. Činjenice su bile i još uvijek jesu podložne zlonamjernom, ponekad krivom iskrivljavanju. Najvažniji novi svjedok učinjenoga, čini se svjedočenje ovdje koristi, je hrvatski Srbin Marko Vidaković. Rasprava je na stranicama 184 do 194 i ja je pohvaljujem. Za potpunije razumijevanje strahovite patnje ratne siročadi i napuštene i prognane djece, ne od okrutnosti, već od pošasti, bolesti i neuhranjenosti, koju je često bilo nemoguće ublažiti, savjetujem i čitanje studije povjesničara Nikice Barića na tu temu u časopisu Pilar iz 2016. Na kraju moram spomenuti nešto što nije središnje u knjizi Monsignora Batelje, ali što se mora razumjeti kako bi se shvatila pozadina Stepinčeva djela i način na koji je ono pogrešno protumačeno. To je odnos katoličke crkve i NDH. U svrhu propagande, osobito komunističkim i filokomunističkim izvorima, NDH je dugi niz godina prikazivana kao neka vrsta katoličke države. Nije bila, iako je nadbiskup Stepinac i katolički biskupi u različitim stupnjevima podržavali kao samostalnu hrvatsku državu. Sveta stolica uskratila je službeno priznanje NDH. Posebne simpatije koje su nastavile iz Starčevićeva pravaštva bile su različite, bile su prema islamu. Kada je poglavnik koji nosio svoj fez zapravo obilježavao državne praznike. Rješenje za identitet nove hrvatske zemlje bio bi nezamisliv. Ako je katoličanstvo bio cilj zemlje. Prisutnost razriješenog franjevačkog fratra kao upravitelja koncentracijskog logora ili djelovanje drugih ustaških svećenika, prkoseći zapovjedima svojih nadređenih, koji se mora odvojiti od prisutnosti drugih katoličkih svećenika kao ovlaštenih vojnih kapelana, ne održava stav katoličke hijerarhije ili Pija XII. Odgovor na zabludu ili klevetu riskira međutim zamagljivanje važnih aspekata odnosa katoličke crkve prema NDH. Polazište koje ni ustaše ni naciste nisu mogli prihvatiti bio je univerzalizam katoličke crkve. Položaj ostalih vjerskih zajednica bio je nešto drugačiji. Hrvatska katolička crkva bila je dominantna vjerska snaga u novoj državi. I njegov univerzalitam i lojalnost Rimu postavljaju uvjete za njegovu potporu. Na Stepinčevo stajalište snazno su utjecale dvije enciklike Pija XI. Izdane u ožujku 1937. Jedna Brender Sorge koja osuđuje nacizam, a druga Divini Redemptoris koja osuđuje ateistički komunizam. Tog prosinca nadbiskup je rekao češkom atašeu za tisak: "Mrzim nacizam. Za mene znači isto što i bolševizam. S jedne strane od Staljina su napravili Boga, s druge strane smišljali su nekakvo novo poganstvo." Na blagdan Krista kralja 1942. godine govorio je protiv rasizma, ustvrdivši da svi narodi i rase dolaze od Boga. U stvarnosti postoji jedna rasa, to je Božna rasa, a zaključio je: "Katolička crkva je uvijek osuđivala i osuđuje i danas svaku nepravdu i nasilje koje se čini u ime klase, rase ili nacionalnosti." Godine 1943. Stepinčeve su propovjedi imale međunarodni odjek. Citirane su u radijskim emisijama u Londonu i New Yorku te bile tema članaka u New York Timesu. Odlomci su čitani na radiju Slobodne Jugoslavije
postaje komunističke partije koja je emitirala program pod Titovom kontrolom iz Moskve. Nekoliko stotina primjeraka odlomaka, propovjedi, javila je radio postaja, razdijelile su partizani. Ni Ustaše, ni Njemci nisu imali razloga očekivati nešto drugo od Stepinca. Tijekom Pavelićevog prvog posjeta Hitleru 1941. poglavnik je rekao Ribbentropu da je niži kler sav za Ustaše, ali da su nadbiskup Stepinac i hijerarhija neprijateljski raspoloženi. U 3 odvojena navrata tražio je od apostolskog legata opata Macronea da Vatikan traži smjenu nadbiskupa, ali zahtjevi su odbijeni. Postulatorova knjiga usredotočuje se na jedan aspekt Stepinčeva života, na taj način koji je izvršavao svoju dužnost spašavanja života onih koji nisu pripadali njegovoj pastri, Židova i pravoslavnih Srba. To je ispravno jer su te stvari dan danas predmet propagande. Ali ostale knjige dokumenata monsignora Batelje govore širu priču. Nadam se da će one biti prevedene tako da blaženi Alojzije Stepinac postane, tako reći, vlasništvo sveopće katoličke crkve kao kanonizirani svetac, a ne samo predmet štovanja od strane Hrvata. Thank you very much, Mr. Hvala vam. It's a great pleasure that you had this amazing expose, and now without... Hvala vam na izvrsnim primjedbama koje pomažu privući pozornost na herojsku ulogu kardinala. Sada bih dala riječ Madame Gitman. Speak. Me? Hi. Do you hear me? Do you see me? Yes. Čujete li me? Vidite li me? Zdravo. Danas mi je cilj predstaviti zagrebačkog nadbiskupa dr. Alojzija Stepinca, onako kako sam ga vidjela, kako izgranja i stotina dokumenata koje sam imala privilegiju pregledati dok sam bila u Zagrebu na jednogodišnjoj Fulbrightovoj doktorskoj stipendiji. Moj cilj bio otkriti pojedince i entitete koji su pomagali Židovima i drugima da prežive tijekom Drugog svjetskog rata, jednog od najotkrutnijih razdoblja u povijesti čovječanstva. Za mnoge je bilo iznenađujuće što je Stepinac bio glasan. Izrazio svoj bijes protiv rasnih zakona i ubijanja nevinih ljudi koji nisu počinili nikakve zločine. Ali najviše je začuđujuće kada je 7. srpnja 1943. BBC emitirao program na hrvatskom jeziku usprkos njemačkim prijetnjama odmazdom u kojem stoji: jučer smo obavješteni da je Vatikan objavio 2 izvatka iz govora doktora Stepinca na njegovoj župi. Zagrebački nadbiskup oštro je osudio deportacije u koncentracijske logore i logore smrti Židova i svih drugih etničkih skupina koje su se gnušale nacističkih teorija utemeljenih na Nirnberškim zakonima. Radio Vatikan objavio je da je nadbiskup Stepinac u svom tjednom obraćanju ustvrdio da svaki narod i svaka rasa na zemlji ima pravo na postojanje i na ljudski odnos. Ako je Bog dao ovo pravo čovječanstvu, ne postoji vlada na zemlji koja bi ga mogla oduzeti.
Već 22. svibnja 1941. nadbiskup Stepinac piše Andriji Artkukoviću, ministru unutarnjih poslova NDH, prigovarajući provođenju antisemitskog zakonodavstva. Citiram: "Ne oduzeti svaku mogućnost egzistencije pripadnicima drugih naroda ili rasa i obilježiti ih žigom srama, pitanje je ljudskosti i morala. A moralni se zakoni primjenjuju ne samo na živote pojedinaca, nego i na one koji vladaju državama." Zašto se tako ponašati prema onima koji su pripadnici druge rase bez njihove krivnje? Imamo li pravo počiniti ovo vrijeđanje ljudske osobnosti? Molim vas, gospodine ministre, da izdate odgovarajuće naloge kako bi se židovski zakoni i njima slični izvršavali na način da se poštuje ljudsko dostojanstvo i osobnost svakog čovjeka. Dana 23. studenog 1943. američki konzul u Bernu u Švicarskoj poslao je državnom tajniku SAD-a u Washingtonu, D.C., ukazujući na kontroverzu između rimokatoličkog primasa i državnih vlasti. U dokumentu je sažetak uvodnika u dnevnik hrvatskog naroda u kojem Julije Makanac, ministar prosvjete NDH, napada Stepinca jer je u jednoj od svojih izjavio sljedeće: "Katolička crkva poznaje rase i narode samo kao Božja stvorenja i više cijeni onoga s najplemenitijim srcem nego onoga s najjačom šakom. Svi su ljudi slični u Božjim očima, bilo Evropljani ili obojeni ljudi iz Središnje Afrike." Stepinac je također bio izvrgnut ruglu i javnom ruglu, a osim toga bio je u kratkotrajnom kućnom pritvoru. Nakon puštanja na slobodu, bez ikakvih uvjeta, bio je obaviješten da očekuje kazne ako se poigrava politikom. Takav odgovor pokazao je da je Stepinčev položaj bio težak s obzirom na njegovu otvorenu kritiku rasnih zakona i brutalnosti nacističkih ustaških režima. Mnoga su takva pisma i dokumenti bili i ostali zakopani u arhivama, a samo rijetki povjesničari pišu sve što je Stepinac učinio. Ali pojedinci izvan bivše komunističke Jugoslavije koji su imali pristup tim dokumentima iz Drugog svjetskog rata nisu se bojali Titovog bijesa, poput Jamesa Florija, kongresmena Sjedinjenih Američkih Država, koji je izjavio, citiram: "Danas častimo spomen kardinala Alojzija Stepinca, hrvatskog kneza Katoličke crkve, koji živi u srcima slobodoljubivih ljudi cijelog svijeta. Kao zagrebački nadbiskup neustrašivo se zalagao za socijalna, vjerska i politička prava svojih sunarodnjaka. Suočen s užasnom represijom i mučenjem, njegov duh nikada nije klonuo. Kardinal Stepinac postao je suvremenim simbolom hrabrosti i nadahnuća, kao što su mučenici ranog kršćanstva bili." Kongresmen Florio nastavlja: "Tijekom proteklih 20 godina odali smo mu počast u mnogim prilikama, ali najveća počast koju mu možemo odati danas i u budućnosti je ujediniti se u našim naporima da nastavimo djelo za koje je položio svoj život, služeći čovječanstvu. Kardinal Stepinac predao nam je svoju baklju pravde. Ujedinimo se u našim naporima da nastavimo u njegovo ime."
Još jedna osoba među mnogima koja je pozitivno pisala o nadbiskupu bila je Louis S. Breyer, direktor programa Američkog židovskog odbora, koji je izjavio: ovaj veliki crkvenjak Stepinac optužen je da je surađivao s nacistima. Mi Židovi to poričemo. Iz njegovog dosjea od 1934. znamo da je bio pravi prijatelj Židova, koje su Hitler i njegove pristaše potukli. Alojzije Stepinac bio je jedan od rijetkih ljudi u Europi koji je ustao protiv nacističke tiranije kada mu je to bilo teško i opasno. Ovaj čovjek, sada žrtva lažnog suđenja, cijelo vrijeme nacističkog režima otvoreno je, bez straha, govorio protiv užasnih zakona i njegovo protivljenje nacističkom terorizmu nikada nije popustilo. Također je zavapio protiv zloglasnog sustava žutnih oznaka, tvrdeći da narušava dostojanstvo čovjeka, a njemu se pripisuje da je bio glavna snaga u njegovom napuštanju. To je napisano tijekom nacionalne konferencije kršćana i Židova 13. listopada 1946. Dogodio se još jedan incident u kojem je Stepinac preuzeo aktivnu ulogu u izopćavanju velike katastrofe, kada se pročulo da je Bastianini, guverner talijanske okupacijske zone, započeo nasilno izručenje Židova iz talijanskih zona nazad u NDH. Stepinac se u dogovoru s Giuseppeom Macroneom, posjetiteljem iz Vatikana, odlučio djelovati. Zatražili su od kardinala Luigija Maglionea, državnog tajnika Vatikana, da zatraži od talijanskih vlasti da preispitaju Bastianijev zahtjev i dopuste Židovima da ostanu na talijansko anketiranim područjima na Jadranu, kako bi spasili svoje živote. Bastianinijev zahtjev je odbijen i dopuštenje za ostanak Židova je odobren. Osnova za njihov zahtjev bila je činjenica da je do 1942. oko 30% zagrebačkih Židova prešlo na katoličanstvo i da su neki čak pokršteni. Maglione je od talijanske vlade dobio dozvolu da svim jugoslavenskim židovskim izbjeglicama ostane u talijanskoj okupacijskoj zoni. Većina tih Židova koji su preživjeli, koji su spašeni, bila je moja majka i ja. Dr. Alojzije Stepinac smatrao je da su svi ljudi, bez obzira na nacionalnost i vjeru, djeca Božja. Neki od preživjelih s kojima sam razgovarala ispričale su kako su 6. prosinca 1943. SS vlasti u Zagrebu ušle u dom za starije Židove Lavoslav Švarc, naredivši štićenicima da u roku od 10 dana napuste prostorije, upozoravajući da oni koji će ostati u domu zgrada bili deportirani u Auschwitz. Na molbu Zagrebačke židovske općine, kao i obično, nadbiskup Stepinac je djelovao. Organizirao je prebacivanje 58 starijih Židova u zgradu nadbiskupije u Brezovici kraj Zagreba. Nadbiskup im je bio čest gost i svi su dočekali kraj rata. Priča nadbiskupa Stepinca počinje s time kako se mladi svećenik u svojim 30-ima iz ruralne hrvatske regije uzdigao do heroja svog naroda, katoličke crkve i mnogih drugih diljem svijeta.
Poput starozavjetnog proroka, nadbiskup Stepinac ostao je neumoljivo vjeran svojoj crkvi i naravnom zakonu, tako što je bio glas savjesti tijekom 3 uzastopna i suprotna diktatorska režima. Stepinac je branio nauk crkve i na taj je način pokazao kako religiozan čovjek, usklađen s univerzalnim zakonima, može shvatiti jedinstvo svijeta u njegovim različitostima. Na taj način i autoritativnim tonovima bio je jedan od rijetkih ljudi u Europi koji su revno i otvoreno branili vjerska i građanska prava čovjeka. S još većom strašću i autoritetom rekao je: svi narodi i sve rase imaju pravo voditi život dostojan čovjeka i biti tretirani s dostojanstvom s kojim se postupa čovjekom. Bilo da pripadaju takozvanoj rasi cigana, bilo da su iz Afrike ili da se smatraju civiliziranim Europljanima, bilo da su omraženi Židove ili ponosni Srbi pravoslavci. Svi imaju jednako pravo reći: Oče naš koji jesi na nebesima. I ako je Bog to pravo dao svima, koja je to ljudska moć koja ga može uskratiti? Stepinčeva uputa svim katolicima bila je: kao što je dr. Harris rekao, kad vas posjete ljudi židovske ili pravoslavne vjere, čiji su životi ugroženi i koji izraze želju prijeći na katoličanstvo, prihvatite ih kako biste spasili ljudske živote. Nemojte od njih tražiti neka posebna vjerska znanja, jer su pravoslavci kršćani kao i mi. A židovska je vjera iz koje kršćanstvo vuče svoje korijene. Uloga i dužnost kršćana je na prvom mjestu spašavanje ljudi. Kad prođe ovo vrijeme ludila i divljaštva, oni koji su se obratili iz uvjerenja ostat će u našoj crkvi, dok će se oni drugi, nakon što prođe opasnost, vratiti u svoju crkvu. To je bilješka koju je nadbiskup Stepinac diktirao i prenosio od osobe do osobe diljem nezavisne države Hrvatske, te prenosio u tisućama i tisućama primjeraka. Nadbiskup Stepinac dao je primjer hrabrosti koji će zauvijek živjeti u srcima svih slobodoljubivih ljudi. Na svojim putovanjima po svijetu vidjela sam njegove kipove i riječi nade i mudrosti, a u mom gradu, u New Yorku, jedna mu je ulica čak i posvećena. Hvala vam. Thank you very much for this Hvala vam na ovim lijepim riječima i na vašem svjedočenju. Kako je Stepinac spasio vašu obitelj i vas kao siroče. Da niste vraćani nazad na mjesta gdje biste sigurno prošli kao mučenici. Zahvaljujemo što ste danas ovdje s nama. Papa Francis treba čuti od vas ono što treba razumjeti, da je Stepinac mučenik komunizma koji je stao uz svoje ljude i uz žrtve totalitarnog režima. Now I would like to also say my greetings to Mr. Karlo Ressler, Glavak, and Ladislav Ilčić,
from ECR that are today here also with us. I would like to thank them all, and all of you that came from Germany, from Belgium, to share this important event with. Now, I would like to give the floor to Don Ivan Vucek, pastor of the birthplace of Stepinac in Krasić. Alojzije Stepinac was born on May 8, 1898, in the town of Brezaric as the fifth child in the family of father Josip Stepinac and mother Barbara, born Penic. He spent his childhood in the place called Brezaric. Before enrolling in elementary school, when Alojzije was about 8 years old, the Stepinac family moved to Krasić. Since then, Alojzije's new address was at house number 87, only 10 numbers before the house of the Jewish Spitzer family. Namely, a Jewish family lived in Krasić at that house, number 96, whose host was Oskar Spitzer. They were engaged and they lived in that house. Oskar Spitzer, who after 1941 lost trace, according to some people that still live in Krasić, we are still not familiar of his faith. Martha Spitzer also lived there, Oskar's wife. And during the independent state of Croatia, she moved to Israel, to Haifa. Also, Ileana Garfield, born Spitzer, she was in England. Abraham Spitzer moved to Israel, to Jerusalem, and Levi Mirer, born Spitzer, in Israel, in Haifa. Since they were almost neighbors, they often hung out together. So young Alojzije Stepinac built very good relations with the Jews. We can safely say his compatriots from his childhood and youth. Another important fact is that the locals used to come to their grocery store, and in that way they maintained good interpersonal relations. The Spitzer family gave goods to many locals on their word, as we say, on faith, and the locals would pay the debt when they got the money, or they would work in the fields and that way compensate the debts. Unfortunately, with the establishment of the independent state of Croatia, the Jews were expelled and Father Oskar was lost. It cannot be confirmed 100% that he was taken to the camp in Jasenovac. Other members of the Spitzer family survived. In the house of the Spitzer family, after the Second World War, the communist regime established the offices of the municipality, the mayor's office, and the store under the name of Slavia. Today, that house has 3 owners. One part of the building is owned by the Penic family from the town of Brezaric, who have their own store. That is a hardware store. The other part of the house is owned by the family Chuk, which have a catering trade, and the third part of the building, basically the entire first floor, is owned by the municipality of Krasić, where today the office of the tourist board of the municipality of Krasić is located. In the neighboring parish of Pribic, at house number 19, lived also a Jewish family Weiss. This family was also involved in. Today, the house is neglected and privately owned. Mr. Tihomir Puškar from Puškar Jarak told me that his late grandmother, who attended the full school from 1910 to 1914, told me that she attended the same class together with the daughter of the above-mentioned Jew Weiss. She said, "I will never forget when a young Jewish woman gave me for Christmas 1 orange, and I didn't even know how to peel it." Also, in Pribic, in the village of Strmac Pribicki, at house number 20,
the Jewish family of Josip Adlešić lived. That family also had a grocery store, an inn, and an ice cream, and a shop. The descendants went to live in Sweden, and the granddaughter of Josip Adlešić, Mrs. Silvia Adlešić, who lives today in Sweden, told that her grandfather Josip was killed by Tito's partisans and thrown into the Jazovka pit near Sošice. Also, in the nearby town of Kostanjevac, the Jewish family Kunaj lived. They also had an inn. The descendants of the Kunaj family live today in Vienna, in Austria. Their former house in Kostanjevac has now 4 owners. The ground floor is owned by 3 private individuals, and the first floor is owned by the municipality of Žumberak, where the mayor's office is also located. Almost all members of these 4 families survived the Second World War. The memory of them still exists today in the people whom, as the pastor of Krašić, I meet every day, and all of them testify to me that the young man from Stepinac treated and socialized with Jewish children and their families with respect. Thank you for your attention. Nakon ovih značaj After all these important presentations, it is my pleasure to give the floor to Monsignor Jure Batelja, who will talk about the book, about the role of Blessed Stepinac in saving Jews and Serbs in the Second World War, and thereby help in debunking statements that attempt to challenge beatification of Stepinac at this time. Dame i gospodo, sve vas srdačno pozdravljam i radosno podsjećam Ladies and gentlemen, I would like to warmly greet you all, and I'm glad to remind you that on June 14th, 2016, in this house, at the opening of the exhibition entitled Stepinac, the Bath of Holiness, MP Marriott McGuinness asserted that the European Parliament has become a sanctuary because it became saint. I look forward to being able to bear witness to this Croat and European whose image and work are the heritage of humanity. I would like to thank Ms. Željana Zovko and her team, and Mr. Franjo Pavić, who made this possible on the occasion of the presentation of my book, Saving Jews and Serbs in English in the Second World War. I wouldn't like to repeat what we already heard, but I need to say that when the first Jews, 1936, had to go from Germany and from Poland, found a place to stay in Zagreb, and Alojzije Stepinac organized a committee to help these people, to actually help them stay and get their documents if they wanted to go across the Atlantic Ocean. A lot of people show how Alojzije Stepinac made this possible. And it needs to be said that he experienced, together with the Croatian people, who are in the majority of the Catholic faith, injustices caused by the Great Serbian and Orthodox hegemony, which stifled Catholic feelings and carried out the Serbization of the Croatian population. Moreover, the state censored statements about racism
and people going away, you can find in book number 12. When when racist laws were promulgated in Germany in 1941, it needs to be said that it was a very chaotic period and that the Serbs, under the influence of Germans, did. I'm not saying this about independent state of Croatia, which I will explain to later. I do not want to talk now about Nedić or Ljutic, that we're trying to say how others have joined Hitler, but the Jews almost completely disappeared from Serbia when in August 1942 General Ler and General Herehalar Turde said what happened on the events in Germany and said that Serbia is a state is a country in which the question of the Jews is actually solved. So it is important to say that today in Beograd, while they put up when the independent state of Croatia was first beginning, similar crimes were happening. To listen to Mussolini and Hitler, they were trying to, actually they have created a lot of individuals and those that testify to such a widespread events. One time, talking about people who do not treat others correctly, you need to say to the Germans and the Italians that this is not the way to go forward. This is truth. There were Catholic priests who took the Ustasha oath. There were also LCP dignitaries who took the Ustasha oath, such as religious teacher, monk Hierojakon Vojislav Nastic, later in 1947 appointed as vicar, bishop of Hvosno with the name Varnava, whom the SPC included in the Diptych of Saints in 2004. Zagreb Archbishop Alojzije Stepinac did not take such an oath. Moreover, according to Serbian sources and the statements of the SPC representatives, Ante Pavelić offered Vojislav Nastic the leadership of the Croatian Orthodox Church, which he allegedly refused. Croatian sources confirm that Nastic stayed for 20 days in 1944 at the Esplanada Hotel in Zagreb at the expense of the NDH. He benefited from this while being in prison. We heard today that Stepinac stood up for all the persecuted in his sermons with a special emphasis on the Jews. You can also take this small book that actually came up in 2016, so you can actually see
the sermons that were not a product of someone's imagination, but are now actually published and available for everyone. No one should said that Stepinac was not brave. During Stepinac was the one who said that everyone so it was said in the past that if everyone else would say this way, Svjedočio je o hrabrosti so in his sermon on the feast of the Christ of King, he most resolutely condemned racism, all injustice and violence committed in the name of class, racial, and ethnic theories. In this book, there are hundreds of documents about saving the Jews, Serbs, by the church or the people that were imprisoned. There were many people, either from Germany or from Zagreb, or from the General Consulate of former Yugoslavia, or the representatives of Caritas, Red Cross, deemed that the persecution of those people should be stopped. It needs to be said that the independent state of Croatia said that Stepinac was not loyal, and he was being called as the sympathizer of the Brits, a friend of the Jews. Some thought that he was Germanophobe. He was, when it comes to the persecution of Jews in Serbia, became fiercer after the German occupation. The role of the stranaka ili no matter if it's about Croats, Serbs, Gypsies, Catholics, Muslims, or anyone else. Stepinac's interventions about protecting the Serbs, I'm going to say just a few words. I will try to summarize it. Jovan Mikolic said in 1933, I remember that Emil Marinovic, that became episcop in Pakrac with the name Emilian, together with other Serbs, other Orthodox Serbs from Slavonia,
voluntarily joined as a witness in Stepinac's defense, but the public prosecutor did not allow these persons to testify. I know that one of my parishioners, Professor Marko Vidakovic, also Serbian Orthodox, prepared abundant documentation with attached pictures which showed the moral and material help that Archbishop Stepinac during the war from 1941 to 1945 provided to thousands of Serbian children who were taken from various camps. In a symposium, I was being told that if Vidakovic really needed to transfer in the Catholic Church, I said he didn't have to, as no one else. Everyone who wanted to breathe, they could have been free, just as Vidakovic. Serbian Orthodox priest Andrej Dimitrijevic wrote and certified the following testimony in the New York on February 10, 1975. I have the names and documentation of how much His Eminence helped during the war, not only to Croats, but also to Jews and Serbs. We heard these days, and it's being repeated, that there is something he did, but it was not enough. And it's very difficult to see what he, Stepinac, accomplished. As the postulator, I am interested who did more. But people and the ways that Stepinac helped others during World War II will be 27,162 children whose parents were mostly Serbs, about which documents and testimony were preserved by Serbian Dr. Marko Vidakovic, Austrian citizen Diana Budisavljevic. Then, 537 Slovene priests who were expelled by the Gestapo from parishes and hearts to the territory of the independent state of Croatia, and Archbishop Stepinac wholeheartedly received and cared for them. Moreover, more than 80 Jewish children he supported in Crikvenica with the help of the International Red Cross from Geneva and from his own funds. More than 700 Jews whose release from the camp he requested from Pavelic and his ministers in writing or orally. More than 200 Jewish doctors with their families who, with the help of Zagreb's Archbishop Alojzije Stepinac and Banja Luka Bishop Jozo Garic, were saved by being sent to Bosnia to combat endemic syphilis. 309 Jews, then the nuns, with the knowledge of Archbishop Alojzije Stepinac, hid in the wards of their hospital in Vinogradska in Zagreb during the persecution in the Second World War. 52 Jewish children born during the Second World War in Petrova Street in Zagreb. More than 800 children were orphans, including Jewish people, who were treated in Zagreb hospitals and others from June 1st, 1942. I hope that this book will show the truth about Alojzije Stepinac and Croatian people that actually showed their love towards God. For decades, Greater Serbia and communist propaganda spread lies and half-truths about Archbishop Alojzije Stepinac. At the same time, that government assured that the public that the Catholic Church was a fascist, an anti-Semitic institution. The regime of ungodly government forbade the Church any possibility of presenting the truth to the public.
This is how the judicial murder of Archbishop Stepinac practically began and was carried out, and a lie was tried to be imposed as the truth. It is in fact, moreover, that even today there are those who, despite thousands of pages of documents, want to comprise the words and actions of Blessed Alojzije Stepinac. Those that love freedom should not be discouraged. The events that happened should not stay silent. They should be published. And the Catholic Church should be divided from Rome. I would like to say that Alexander Rankovic, on May 15, 1945, ordered that Minister Krančić, that Archbishop Stepinac should be arrested and that his cooperation with the occupier be proven in the investigative process, that he cooperated with the occupier and that he did everything against the current government. Since the investigative procedure did not prove any accusation but a recognition of the Archbishop for his actions, because many people wanted to eliminate Alojzije Stepinac, and this is the very beginning of the investigation against Stepinac. But as this did not happen, as Tito came to Zagreb and met with the representatives with canonics, where he actually advised many things to them, and he wanted to create Sevis rekao, gospodine predsjedniče, mi the only archbishop, and we do not know where he is or where he will be back. The same afternoon, Stepinac went in Tito's car, and he was actually transferred to a meeting with Tito to the street Vladimira Nazora, where this meeting was held. But his punishment is not finished. Before, under the pressure of the US government, the communist regime transferred Archbishop Stepinac from the prison in Lepoglava to house arrest in the parish house of his native parish in Krašić for further execution of his sentence. He ordered that the archbishop be dosed with the toxic substances cadmium, chromium, lead, arsen, and antimony. And these substances were found in large doses. Over 25% they found of cadmium in these substances. These were actually found after the exhumation of his dead body. In America, in an institute, they also found how many of these substances were actually found in the exhumation of his dead body. But all of these
were not enough. When Udba found out, they took his heart and they wanted to burn it so there is no trace left. Apparently, 12 liters of carboline acid was induced in Stepinac's body. And we actually do not know what they have put in Stepinac's body. The impossibility of the witnesses to present their testimony and the violence against the documents resulted in heavy slander against Archbishop Stepinac. The witnesses and their testimonies were hidden, and the numbers of the documents that actually present to their testimony were not part of the court hearing, and at the suggestion of the public prosecutor, the president of the court did not allow them to be read. The impossibility of the witnesses to present their testimony and the violence against the documents resulted in heavy slander against Archbishop Stepinac, especially against his love for his neighbor and Christian charity. On February 14, 1992, the Parliament of the Republic of Croatia condemned the political process and the verdict against Cardinal Alojzije Stepinac, and the county court in Zagreb in 2016 annulled the verdict of the Supreme Court of the People's Republic of Croatia in Zagreb from October 1946 against Archbishop Stepinac. The court's decision states that Dr. Alojzije Stepinac is to be considered an unconvicted and innocent person. A Jewish historian, Esther Gitman, commenting on the verdict of the county court in Zagreb, asserted for the Archbishop Stepinac, an innocent man was perished. To conclude. In conclusion, I would like to state that Blessed Alojzije Stepinac was a representative of divine and human rights in society, a herald of gospel truth and justice, a lawyer for a disfranchised people who, like all other peoples, have the right to their own state. He never said what the political system should be. As a spiritual shepherd, he guarded his flock on Christ's path to the glory of heaven and encouraged them with the hope that God would not forget him. That's why he often repeated his motto, "In you, Lord, I trust," and with it he supported himself and the people entrusted to him on the path of truth and faith. That's why I repeat the words of his defense against all objections to his holiness. I say this, when things settle down and calm down, when all documents can be published, when they can be worked on and created in peace, when all factors can freely say their word without any fear, completely, freely, in the light of the pure truth, from both political and a moral point of view, there will not be a single person who would point a finger at the Archbishop of Zagreb. I trust him more than anyone. The meeting today confirms that time has come. No matter how much the opponents of the truth oppose it, they, because they start from ideological and political motives and not from Christian values and historical truth, cannot fathom sanctity of Stepinac. Namely, it has a timeless value, attraction,
an inspiration because it was created on the exemplary application of the evangelical principles of love for God and neighbor, which are so necessary in contemporary European and world society. Thank you. Zahvaljujem monsignoru. I would like to thank Monsignor Batalla, and I would like to recommend his book that can also be found in English, that might still would like to research and read more about these testimonies today. I wish you all the love to be encouraged through this period, that the period of truth about his life and legacy of Stepinac will be promoted. We will now be answering the questions from the audience. If there are any questions. Gospodin Ilčić. Evo samo kratko. First, I would like to thank everyone for this event. Cardinal Stepinac obviously loved Croatian people, but he also said that this love should not be wild and should not hate other people, but that the love towards its own people should include love for all other people. And this is what Stepinac showed in the worst periods of World War II. And today, in the period in the European Union where national identity is not very popular, but it's trying to be meshed together with other love towards your people means that this love impacts on being and sharing more love with others, like in Bosnia. In Bosnia, where people are trying to hide the national identities and the love towards their own nationality. Thank you, Monsignor, and thank you to all the speakers, to these testimonies and these details from the biography of Alojzije Stepinac. And we all hope that Stepinac will be named as saint as soon as possible. I would like to thank all to Gospodin Ilčić, The Love That Does Not Stop, the book from Mr. Perić, who actually was in the commission that was trying to decipher this controversy in Rome. In Mostar also, one of my people was said Se nadam će se završiti i sa posvećenjem kada naš blaženik Stepinac dobije svoje mjesto, ali oni su sada na nebu i čuvaju nas tu. But Stepinac is now in heaven, but I will still give now the word to Carla. Thank you for the initiative for this event after 2016, that today here in the European Parliament we can find out more about Alojzije Stepinac and what he has done in the difficult period during World War II, where humanity reached almost its bottom, and where he actually worked during two totalitarian regimes
to take into consideration what Blaženi Stepinac went through, truly, until his last moments he was serving the church and the Croatian people. And in this context, I was glad to hear some unfamiliar details from life of Stepinac and more about the process of the beatification and for the process that we hope will soon come to its end. To conclude, if I remember correctly from Professor Harris, the value of what Stepinac has left us comes over the national identity, and we actually hope that within the Catholic Church it should be in a more free context, more universal context of the Catholic Church and universal of everything he has done during his life. And what he has done, he had an amazing integrity through the regimes that he has been through that are a true inspiration for the love for others, not only towards each other but towards everyone. Thank you. Da, Evo, Monsignor Batelja. Monsignor Batelja would also like to say a few words. He would like to say a bit more about Mr. Chulo. He wanted to explain more about the martyr of the Serbian church. But if we take into consideration Pavelić, I am worried why Stepinac would not be able to talk to Pavelić if his job was to save the people. Chula and Vojislav Naspić, that was vicar, they were all transferred to Sremska Mitrovica, and in a small village they went on a train, and there was a crash where Nastić was hurt. After this crash, the nuns helped them recover, and Nastić describes his conversations with Pavelić in his letters to his mother. We are not sure why this should not have been done. It was known that Blessed Stepinac was supposed to save the lives. I would like to thank everyone, to the speakers, that these 2 hours we can actually spend together. I thank to the Croatian World Congress and the Croatian Congressman from Düsseldorf. Also, I would like to say thank you to everyone today and Mr. Akrap, who actually published his book about the propaganda and the Blessed Alojzije Stepinac, of whose legacy and life we are still talking today. I would like to thank Esther Gitman and Robert Harris that actually have given us this universal kind of viewing of what means being a true Catholic and what it meant for Blessed Stepinac.
because for him, all lives were important. And it is truly not possible to divide people according to their race or their skin color. Our mission is to give truth to the public and the formalities that were needed actually contribute to the preservation of the image of Blessed Stepinac at this event and promote the truth about his life and legacy. From what it seems to me, this will be done.